Dan pobjede nad fašizmom u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je nakon 6 godina rata Nemačka potpisala kapitulaciju, obeležen je i u Šidskoj opštini. Na gradskom groblju kod spomenika pod Petokrakom položeni su venci i sveće evocirane uspomene na ovaj istorijski datum. Prisutnim se u ime lokalne samouprave obratio predsjednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković. Dan pobjede koji slavimo danas i proslavljamo je svakako jedan od najvažnijih datuma kako za nas na lokalu Republike Srbije, tako za cijelu Evropu i cijel svijet. Kao što znamo, od toga dana je fašizam pokoren i stavljena je tačka na Drugi svjetski rat kad je u pitanju Evropa. Tako smo mislili, tako smo se nadali. 78 godina kasnije ratovi nisu prestali, sukobi nisu prestali, nerazumevanja nisu prestala. Ono što želimo da poručimo i sa ovog mesta, mesta večnog počinka heroja, je da ih nikad nećemo zaboraviti, njihovu žrtvu, nešto najvrednije što su mogli da daju, i svakako sve ono zašto su se i tada borili mora da bude i naša borba danas. Za istinu, za pravdu, za slobodu, za ljubav, jednakost. Sve su to vrednosti koje Republika Srbija baštini i želi da se oni u Evropi isto tako tretiraju. Predsjednik SUBNOR-a opštine Šid Jovica Stepanić ističe koliko je žrtava bilo u Drugom svjetskom ratu iz regiona Srema i opštine Šid i koji je značaj obeležavanja Dana pobjede. Ovaj današnji datum je faktički najznačajniji za sve, a najviše za srpski narod, koji je toliko podneo i toliko imao žrtava, može se reći, na teritoriji Jugoslavije najviše. I vidjeli ste prošli dana ovo što nam se dešavalo, samo 16 mladih života što je otišlo. A zamislite sad u cijelom Sremu 30.000, jer u Šidskoj opštini 2700 mladih života, da se tako uništi njev život bez ikakvog razloga. Znači, ovaj datum moramo tradicionalno obilježavati i nadamo se da će to prihvatiti mlađi, da se to ne sme zaboraviti kad je potleknulo najveće zlo 20. veka, a to je fašizam. Vence su položili i predstavnici Udruženja srpsko-ruskog prijateljstva, umjetnika i stvaralaca iz opštine Šid, a prigodne stihove govorili su povodom Dana pobjede pesnici Đurica Jedelinski i Slobodan Cvitković.